Vlada Republike Srpske donijela je odluku o dodjeli koncesije za eksploataciju geotermalnih voda na području Semberije u narednih 30 godina. Kompanija Slobomir već je počela radove na prvoj od 7 bušotina, a Banja Dvorovi očekuje nastavak pregovora sa nekoliko ruskih, holandskih i grčkih firmi koje žele da ulažu u taj banjsko-rekreacioni centar koristeći ono što je priroda podarila Semberiji. Projekat grijanja Bijeljine toplom vodom iz bušotina u Dvorovima, koji je urađen prije 24 godine, mogao bi konačno da bude realizovan. Za taj posao zainteresovane su pojedine firme iz Holandije. Znamo da je to energija koja je dosta korištena u Evropi i koju već mi godinama u Banji i ovdje u okolini, u Banji Dvorovi se sav zatvorni prostor grije na tu termalnu vodu i čak grijemo i prostorije mjesne zajednice, odnosno Doma kulture. Neposredno uz rijeku Drinu kompanija Slobomir počela je radove na prvoj bušotini. Na dubini od 1800 metara pronađena je geotermalna voda od 80 stepeni sa protokom od 50 litara u sekundi. Bogate resurse biznismen Slobodan Pavlović narednih 30 godina koristit će na osnovu ugovora sa vladom o koncesiji. Akvapark već mi radimo na biznis planu i radimo na svemu da bi mogli da imamo nisam siguran, ali kažem do nove godine. U izgradnji kompleksa od 8000 metara kvadratnih sa 6 zatvorenih i 9 otvorenih bazena, kompanija Slobomir planira da realizuje sa partnerima iz Holandije i Njemačke. To nisu jedini planovi, jer je geotermalna voda od velikog značaja u stakleničkoj proizvodnji organske hrane. Slične planove imaju i u Banji Dvorovi. Imamo jednu ozbiljnu grčku firmu koja želi da se bavi plasteničkom, odnosno stakleničkom proizvodnjom zdrave hrane. Za ulaganje u oblasti medicinske rehabilitacije i u sportskom turizmu u Banji Dvorovi zainteresovane su ruske firme. Zatvoreni bazen koštao bi 2 miliona, a kompletna ulaganja u banju ne bi bila veća od 10 miliona maraka.